situacija sa pripremama za referendum za opoziv, da li sve teče svojim tokom? Kako ćete bez sredstava koje još nisu prošle? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Mi nastavljamo sa svojim redovnim aktivnostima. Kako vidite, danas je postupak žrebanja. U skladu s pravilnikom, svi politički subjekti koji su učestvovali na lokalnim izborima 2020. godine učestvuju u postupku žrebanja. Imaćete priliku da vidite kako to izgleda. Što se tiče novca, dobila sam obavještenje od Skupštine grada da je novac obezbijeđen i da postoji, tako da izvršna vlast treba samo da izvršava odluke Skupštine. Šta se dalje dešava, ne znam, jer smo danas imali jako puno posla, pa nisam u toku. Čula sam da su bile neke izjave i gradonačelnika i predsjednika Skupštine i tako dalje, tako da ne znam. Uglavnom, zvanično sam obaviješteno da postoji novac za provođenje izbora. I vi sa svojim poslom nastavljate redovno. Šta to znači i koji su sljedeći koraci nakon žrebanja? Nakon žrebanja dolazimo do određivanja sastava biračkih odbora. Ono što bi ja htjela da iskoristim sada i što je jako bitno u ovoj izbornoj komisiji, to je da pozovem sve zainteresovane građane da se uključu u izborni proces na način da budu rezerva gradske izborne komisije, odnosno u članstvo biračkih odbora, pošto očekujem da će biti upražnjene mjesta. Ono što oni treba da urade, pored opštih posebnih uslova koji su javno objavljeni na stranci, jeste da prisustvuju obuci, koja će također, plan obuke će biti objavljen na web stranci, tako da se mogu informisati. To je ono što će nam trebati. Za sve ostalo pozivamo građane da izađu na opoziv 19. marta i da izraze svoju želju za ili protiv opoziva. Kažete nam, je da li ima političkih subjekata koji su vas obavijestili da neće učestvovati? Nije nas niko obavijestio da neće učestvovati, ja još uvijek ne znam jer sam sad s vama ko od političkih subjekata stigao. Uglavnom, u skladu sa propisom, onaj koji ima ovlašćenje može preuzeti materijal. U skladu s rokovima, rokov su 48 sati, moraju dostaviti lica koji ispunjavaju uslove predviđeno zakonom i podzakonskim aktom da bi imali članstvo u biračkim odborima. Nakon toga, naravno, proći obuku. Hvala.